Financial Times piše o tome kako je hrvatska vlada pritiskala AZ fond da ne odustanu od kupnje udjela u obnovi, kako na toga? A sad vidimo i problem da nitko ne želi kupiti. Dakle, ja vam moram reći da imate, dakle, politikom se možete baviti na različite načine. Možete se baviti na način da se onako fino kažete uvijeni u rukavicama, možete se baviti u jednom času i na načinom da probate neke stvari zvati pravim imenom. Ja nekako mislim da i nastojala sam cijelo vrijeme da neke stvari zovem pravim imenom. Bivše vlade, ne samo jedna, je imala svog Ivicu Todorića. Naš premijer Plenković ima svog Ivicu Todorića koji više nije Ivica Todorić nego Pavo Vujnovac. Ja tu nemam nikakvih dilema. Dakle, sve ide na ruku njemu i sve ide u smjeru da to sve dođe u njegove ruke. Vlada se, dakle, razvijanje kronikapitalizma nije dobar model. Vlada treba ostaviti nekakvo poduzetništvo. U trenutku kad se vlada i premijer krene petljati, onda se krene petljati za odabrane. Zašto mi uvijek moramo imati odabrane? To je odgovor na... Je. Hvala.